Da radom komunalnih preduzeća budu zadovoljni svi građani osnovni je cilj gradske uprave. Odvoz smeća ide redovno. Toplana je do sad radila. Komunalno preduzeće prošlu godinu završilo je sa 30.000 maraka na računu više, a cijene usluga neće povećavati ni u ovoj godini. Pozitivnim poslovanjem može se pohvaliti i Prijedorski vodovod koji od januara Prijedorčanima isporučuje za 8% veće račune da bi mogao izmiriti dugovanja za električnu energiju. Plan za budućnost ovih komunalnih preduzeća je poboljšati kvalitet usluge. Čekamo izbor izvođača za rekonstrukciju vodovodne mreže u gradu. Naš je cilj samo da što više proširimo teren. Finansijski gubitak u prošloj godini imala je gradska tržnica, ali kažu minimalan, minus od samo 1000 maraka, dok je Prijedorska toplana poslovanje završila sa milionskim gubitkom većim od 2 miliona maraka. Rješenje vide u promjeni energenta. Značaj promjene energenta je višestruki. Kao prvo, značajno smanjenje sredstava koji se trošili za mazut. Ja sam preduzeo određene mjere u smislu smanjenja troškova. Kroz domaći i inostrani kapital u ovim preduzećima proteklih godina uloženi su milioni. Samo u posljednjih 2-3 godine u vodovod skoro 60 miliona, u toplanu više od 15 miliona, u komunalno preduzeće preko 5 miliona, u tržnicu skoro 2 miliona. Odbornici Skupštine grada Prijedora danas su jednoglasno odlučili da povodom obilježavanja 16. maja Dana grada povelja počasnog građanina bude dodijeljena Slovencu Robertu Trampužu za širenje ugleda Prijedora. Nagradu grada dobit će Srpsko kulturno-umjetničko društvo dr. Mladen Stojanović, a plaketu grada Metalna industrija Prijedor.